U prostorijama opštinske organizacije Crvenog krsta u Šidu održana je redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi, a koju je sprovela medicinska ekipa Centra za transfuziju krvi Vojvodine iz Novog Sada, kaže doktorka Milica Vasović. Akcija u odnosu na sve dosadašnje akcije na kojima sam ja bila je bolja, u svakom slučaju jeste malo manje od očekivanog broja, ali ipak je zadovoljavajuće. Uvek naravno može bolje, naročito sada u periodu kada su smanjene zalihe i kada su povećane potrebe za gotovo svim krvnim grupama i naročito onim sa negativnim RH faktorom. I tokom čitave akcije sproveli smo sve epidemiološke mere preporučene, koje podrazumevaju nošenje maske, merenje temperature pre prijema i pre pregleda i davanja krvi i držanje distance. Da se zahvalimo našim saradnicima iz Crvenog krsta Šid na saradnji, na organizaciji, na pomoći u realizaciji ove akcije i pozivamo naravno sve naše davaoce da se redovno odazivaju na akcije. Na akciji se odazvalo 62 dobrovoljna davaoca krvi iz Šida i okolnih mesta, od kojih je 52 dalo krv, a 10 je moralo biti odbijeno.